prozvao si sad Kapulice, prozvao u Hrvatskom saboru, došao sa novim testnim tvorbenostom. Ma daj, taj čovjek. Pa taj čovjek je ovaj, toliko dosadan s tom pričom, dakle znamo kakav je dogovor bio javno, on donosi sada nekakva poligrafska testiranja. Ako sam ja pogriješio u znači, samo izjavi oko njegovog mogućeg odlaska u klub Slovenskoj 9, nisam pogriješio u meritumu. Njegova povezanost s akterima afere Janaf je puno dublja. Njegov kum Puklin je čuvao 4 milijuna kuna od Dragana Kovačevića u svojoj garaži, a jedan krak afere Janaf pokazuje da je Puklin na temelju autoriteta Marija Kapulice postavio Željka Fadljevića u Hrvatsku lutriju i na taj način su izvlačili silne novce iz Hrvatske lutrije. Tako da, kad me takvi prozivaju, ja samo mogu biti sretan. Moji kumovi nisu oni koji čuvaju u svojoj garaži milijunske iznose iz afere Janaf. Moji prijatelji nisu korumpirani tipovi, s takvima nemam ništa, a sa ovakvima koji su korumpirali sve naše institucije, ja ću se i dalje nastaviti obračunavati.